Vence na spomenik Vojvodi Živojinu Mišiću u centru Gornjeg Milanovca položili su predstavnici Vojske Srbije, predsednik opštine Dejan Kovačević i članovi udruženja koje neguju tradicije i oslobodilačkih ratova Srbije. Počast je odata svim žrtvama Velikog rata koje su bile milionske. Za neke 4 godine u 14 zemalja na 3 kontineta oko 50 miliona vojnika učestvovalo u velikim ratnim operacijama, od toga čak 10 miliona je izgubilo živote, a oko 21 milion njih je bio ranjen. Također nekoliko miliona je bilo i civilnih žrtava. Najveća ratna dešavanja zapravo dešavao se na evropskom kontinentu između dva bloka velikih tada sila, sila Antante, koja je pripadala i tada kraljevina mala, ali prkosna i slobodarska Srbija, i centralne sile koje su predvodili Nemačka i Austro-Ugarska, a kasnije im se pridružila i Bugarska i Otomanska imperija. Tokom Prvog svjetskog rata Srbija je izgubila trećinu stanovništva. Primirje koje je potpisano 11. novembra bilo je na snazi sve do zaključivanja konačnog mirovnog sporazuma u Versaju 28. juna 1919. Srbija je od Austro-Ugarske, podsjeća Marušić, depešom dobila obaveštenje da je objavljen rat 28. jula 1914. Neposredan povod za to je bio atentat u Sarajevo mjesec dana ranije i to je izazvalo jednu veliku lavinu, jedan domino efekat, gdje bi su zapravo u tim ratnim dešavanjima ispeglali svi oni, izmirili svi oni računi koji su se nekih možda 100 godina unazad između velikih sila, da kažemo, skupljali. Pre 98 godina Veliki rat je okončan potpisivanjem primirja u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša u šumi kod grada Compiègne. Taj dan se danas obeležava u celoj Evropi. Zemlje Commonwealtha ga obeležavaju kao dan sećanja, a Amerikanci kao dan veterana.